Aktivnosti Agencije za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini u značajnoj mjeri se odnose na jačanje saradničke mreže za postinvesticionu podršku investitorima i saradnje institucija u podršci kompanijama. To je inače grupacija koju čini 35 institucija. Posjećujemo kompanije zajedno sa predstavnicima općina, kantona, entiteta i zajednički nastojimo pomoći da se inkorporiraju u lokalnu zajednicu, da uspješno posluju, da pomažemo im u njihovom širenju prema vanjskom tržištu, ukoliko treba asistencija u pronalasku novog tržišta i mnoge druge aktivnosti provodimo u okviru same saradničke mreže. Već nekoliko godina za redom agencija svoje aktivnosti predstavlja na sajmu u Gračanici. Imat ćemo jednu kraću prezentaciju koja se odnosi upravo na efekte rada saradničke mreže, broj rješenih otvorenih pitanja investitora, pomoć u realizaciji investicije i asistencije u spajanju postojećih investitora sa novim potencijalnim partnerima, bilo kada je riječ o širenju tržišta ili kada je riječ o spajanju sa samim ulaskom novih partnera u postojeću investiciju ili naravno Greenfield investiciju. Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona je jedna od članica saradničke mreže Agencije za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini kao jedan od organizatora ove prezentacije. Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona ide u redovne posjete, afterke posjete poduzetnicima na području Tuzlanskog kantona zajedno sa predstavnicima lokalne zajednice i naravno i sa federalnog nivoa. Rješavaju neka otvorena pitanja, najčešća pitanja su to rješavanje dobijanja građevinske dozvole, zatim oslobađanje od plaćanja poreza, odnosno carina na robe koje se koriste za reinvestiranje. Nakon prezentacije saradničke mreže, predstavnici Ministarstva privrede i agencije su posjetili kompanije Superfos, Velfarm i Tring u Gračanici.